Mi smo iskoristili da se malo ispričamo, jer je naša gošća danas Marija Bernard ispred Kulturnog centra Nikola Đurković iz Kotora. Dobro jutro, direktorice, kako ste? Dobro, hvala na pozivu, Dušice, dobro jutro i vama. Dakle, ajde krenemo od onog što je završeno nedavno, pozorište za djecu, vi ste bili suorganizatori. Kakvi su utisci, je li sve prošlo kako ste željeli? Jeste. Kotorski festival pozorišta za djecu održao se od 1. do 12. jula i bio je veoma posjećen. Obilovao je, znači program je bio raznovrsan, brojne predstave i radionice koje su se svakodnevno odvijale tokom cijelog dana na svim trgovima starog grada. Također bih istakla i fantastičnu saradnju između Kulturnog centra i Kotorskog festivala pozorišta za djecu, koja je još jednom dokaz da ukoliko ljudi imaju isti cilj i želju da taj cilj ostvare, ne postoje poteškoće koje ih mogu spriječiti u tome. Zahvaljujući toj saradnji, zahvaljujući pokrovitelju opštini Kotor, Kotorski festival pozorišta za djecu se ove godine održao na zadovoljstvo brojne djece koja su uživala, građana, turista i okolnih posjetilaca. Evo, možemo i reći da je sinoć bilo jedno divno književno večer, najaviti predstavu večeras i pretpostavljam još nekoliko značajnih programa koje ste vi organizovali ili ste pak u suorganizaciji sa nekim. Sinoć je bilo, znači, održalo se divno književno veče autorke Ivane Dimić, dobitnice Ninove nagrade, gdje nam je predstavila roman Arzamas. Večeras u 21 čas u velikoj sali Kulturnog centra Nikola Đurković održat će se predstava Balon Zagrebačkog teatra Exit. 21. i 22. jula održava se festival Sea Rock, tako da pozivamo sve da dođu. Mi smo tu u svojstvu suorganizatora, što nam je veliko zadovoljstvo. Uveliko smo u pripremama Bokeljske noći koja će se održati 19. avgusta i pozivam sve ovom prilikom da se jave na konkurs i da učestvuju te noći, da se svi družimo i lijepo provedemo. Ne bih preskočila da je 29. jula imamo nastup gudačkog kvarteta Lords of the Strings u novoadaptiranom dvorištu Kulturnog centra. A također željela bih posebno da najavim da će krajem avgusta koncert gospodina Ibrice Jusića. Tu ćemo vas u detaljima naknadno obavijestiti jer su pregovori još u toku. To je tačan termin ćemo tada. Da, pošto će sigurno za velikog Ibricu Jusića biti isto toliko i interesovanje. Također, pošto nemamo puno vremena, htjela bih samo da se vratim na ono što ste rekli, a to je novo adaptirani prostor u okviru Kulturnog centra koji izgledaju bukvalno bajkovito. Tako je. To je također dio saradnje Kulturnog centra i Kotorskog festivala pozorišta za djecu. Zajedno sa kolegama adaptirali smo taj prostor koji je do tada bio neupotrebljiv i on je u toku festivala služio da ugostimo brojne glumce koji su dolazili, kao i volontere i nas koji nakon napornog radnog dana sjednemo sa tim ljudima, razgovaramo i opustimo se i pripremimo se za sljedeći koji je isto takav. Također taj prostor će služiti da ugosti brojne umjetnike i služit će kao izložbeni prostor. Također planiramo projekcije filmova, u njemu su se već održavale predstave kao i izložbe također UNICEF-a, tako da itekako koristi i bit će korišten. Hvala vam na vremenu, hvala na razgovoru i na gostoprimstvu, pa se vidimo, sigurna sam, do kraja sezone, makar još jednom. Naravno, hvala vam puno, Dušice. Bojana, pozdrav još jednom tebi i svim gledalcima iz Kotora. Bila je ovo Marija Bernard ispred Kulturnog centra Nikola Đurković, a mi vam šaljemo najveći poljubac.